Na ime Balić i bila sam u prvoj vladi u gradu Zagrebu, pročelnica za obrazovanje, kulturu, znanost i šport u vrijeme kad je predsjednik izvršnog vijeća Skupštine grada bio dr. Mladen Vedriš, a gradonačelnik poznati glumac, kazališni glumac, filmski glumac Boris Buzančić. Radilo se timski i postignuti su rezultati. I nije se događalo da bi na Skupštini grada jedna osoba predstavljala 38 točaka od 40, jer je bila odgovornost na svakom pojedinom koji je vodio određeni ured. Danas gledamo nešto što se događa, što se tada nije moglo zamisliti. Bilo je vrijeme rata, bilo je u Zagrebu preko 200.000 izbjeglica. U to vrijeme sagrađene su dvije gimnazije, danas prva i četvrta u Aveni Dubrovnik, zatim škola u Malešnici, Lucije Vranjerin. Sagrađeni su vrtići, sagrađen je dom za mlade jer se jedan dom stari u Vlaškoj morao vratiti redu, mislim, jezuita crkve. Tako da je sve to u to vrijeme napravljeno. Pogledajte što se danas sagradilo. Planirano je i za dva još gimnazija, odnosno jedne zgrade, ali dvaju gimnazija, od traga sagraditi muzičku školu i školu za balet i ritmiku i ugostiteljsku školu. Znamo da je sagrađena samo ugostiteljska, nijedna glazbena škola nije sagrađena u gradu Zagrebu 141 godinu. Prva glazbena škola sagrađena je 1876. a to je glazbeni zavod koji se kasnije, to je današnja škola Vatroslav Lisinski. Današnja djeca koja pohađaju nastavu baleta i plesa plešu na betonskom podu u školi, škola nije sagrađena, a gore ova je ruševna. Znači, vodi se klijentelistički politika u gradu Zagrebu, nema kulturne politike, nema strategija i te strategije, zato želimo promjene, želimo Zagreb da bude naš jer pripada svim građanima. Infrastruktura u školama, vrtićima je zastarjela, u domovima nema hospicija, prema tome želimo da bude bolje jer svi volimo naš grad.